spremni, kolege? Može. Još jednom zvanično dobar dan, hvala vam na odzivu. Danas je održana prva vanredna sjednica novog saziva vlade. Šef Odeljenja za zdravstvo i ostale usluge, gospodin Sead Šarić, reći će vam nešto više o tačkama dnevnog reda iz ovog odeljenja. Izvolite. Hvala Slavica, pozdrav svima vama, prije svega novinarima kao i svim gledalcima za oni koji prate ovaj intervju ili davanje izjave putem medija uživo. Kada govorimo o aktivnosti Odeljenja za zdravstvo, mi smo imali danas 3 tačke dnevnog reda. Ona što je svakako tačka koja je privukla veliku pažnju kolega kako na sjednici vlade, vjerojatno i same javnosti, jeste nabavka dodatne količine vakcina za potrebe stanovnika Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine. Podsjetit ću vas da je krajem prošle godine vlada Brčkog distrikta uplatila kompletan avans vezano za nabavku 32.000 doza vakcina za potrebe našeg stanovništva, koristeći instrument COVAX, i taj postupak isporuke već očekujemo da će krenuti u 2. mjesecu prema informacijama koje smo dobili od Vijeća ministara i nadležnog ministarstva. Međutim, mi smo se ipak kao vlada Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine zajedno sa entitetima odredili ipak da pokrenemo i direktnu nabavku vakcina. S tim u vezi ja sam kao šef odeljenja, preuzimajući poziciju 19. januara, sazvao već za 22. januar prvu sjednicu kriznog štaba za ovu godinu na kojima smo mi razmatrali ovu aktivnost i dali saglasnost i preporuku vladi da usvoji zaključak da krenemo u direktnu nabavku. Kada je riječ o broju vakcina koji je neophodan, dodatno pored ovoga iz instrumenta COVAX, mi smo se odlučili da to bude količina od 48.000 doza vakcina, što odgovara za potrebe 24.000 stanovnika distrikta. Kada zbrojimo iz prvog kontingenta koji očekujemo iz instrumenta COVAX za 16.000 stanovnika distrikta ovog 24, mišljenje medicinske struke sa područja Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine jeste da će odgovarati potrebama stanovništva koji su potrebni da izvrše vakcinaciju protiv COVID-a. Ono što svakako želim istaknuti da mi još uvijek nismo usvojili plan vakcinacije i ja sam kao šef odeljenja već prvi radni dan, 19. januara, izdao nalog pod Odeljenju za javno zdravstvo da se sačini plan vakcinacije po prioritetnim grupama, zavisno od količine i isporuke kako to bude pristizalo. Sam plan očekujem da ćemo do kraja ove sedmice zvanično ga sačiniti, usvojiti na kriznom štabu u zdravstvu i zatim staviti štabu Brčkog distrikta i vladi Brčkog distrikta na razmatranje i usvajanje. Ono što je svakako bitno istaknuti, financijske implikacije kada govorimo o vakcinama. Mi smo za ovaj prvi kontingent koji smo radili putem instrumenta COVAX za nabavku 32.000 doza u 100% iznosu avansno već platili i za što očekujemo samo isporuku. A što se tiče samih dodatnih vakcina putem direktne nabavke, znači naša stručna lica u kriznom štabu za zdravstvo će se morati odrediti o količinama po vrstama vakcina koji će to biti. Ono što već sada dobijemo informacije da su entiteti, znači Federacije Bosne i Hercegovine i Republike Srpske se odredili po pitanju količina i onda oni se određuju znači po vrstama i to će se morati dostaviti Vijeću ministara. Bitno je istaknuti da smo se mi samim zaključkom koji je vlada usvojila naloženo je javnoj zdravstvenoj ustanovi da će oni uslovno rečeno realizovati vakcinaciju za potrebe vlade Brčkog distrikta, odnosno za potrebe stanovništva na području Brčkog distrikta u skladu sa planom vakcinacije koji ćemo mi to sačiniti. Mi smo već uradili akti prema Agenciji za lijekove kada govorimo o vakcinaciji za licima koja će biti odgovorna, za licima kojima će se moći javljati nuspojave i ono svakako što je u ovome trenutku jedna od bitnijih činjenica kada govorimo o vakcinaciji. Mi ćemo moći da isključivo vršimo nabavku onih vakcina po direktnom za koju dobijemo saglasnost Europske agencije za lijekove kao i Agencije za lijekove na nivou Bosne i Hercegovine. O tim odlukama ćete morati potražiti više informacija na njihovim zvaničnim stranicama koje su to vakcine. Druga tačka koja je svakako bitna jeste realizacija kapitalnog projekta u javnoj zdravstvenoj ustanovi na osnovu usvojenog budžeta. Mi smo dali jutro saglasnost da se krene u rekonstrukciju i zamjenu liftova u samoj zgradi bolnice, 3 postojeća lifta koja su već stara i dotrajala i 4. lifta koji je u sklopu grudnog odjeljenja, odnosno sada COVID bolnice gdje se nalaze naši najteži bolesnici. Hvala vam. Da li ima pitanja?
Hoće danas puti zahtjev za nabavku vakcina? Kada govorimo o našem zahtjevu, znači već mislim da se finalizirao zahtjev koji treba da se pošalje prema Vijeću ministara civilnim poslovima, zvaničan akta. Mi smo po usvajanju zaključka vlade obavijestili putem maila da smo se odredili o količini, a o vrstama vakcina ćemo naknadno odrediti kada se odrede naša stručna tijela, naravno kada se isprovede konstruktivna dijalog sa entitetima na koji način će i oni vršiti. Ono što je bitno istaknuti jeste da smo mi kao odjeljenje na osnovu naredbe komandanta štaba od 5. januara izvršili i nabavku frižidera. Postupak se treba da finalizira do kraja ove sedmice i samim tim ćemo mi biti kompletirani da možemo primiti sve te vakcine, jer određene vrste vakcina zahtijevaju da one moraju biti skladištene do velikog minusa, odnosno minus 70 ili minus 80 stepeni, tako da ćemo to morati sačekati isporuku tog frižidera prema prednacrtu ugovora za isporuku frižidera nekih do 15 dana, tako da bi mi već sa 10. februarom možemo reći bili spremni za prijem prvih doza vakcina iz kontingenta što se tiče Covaxa. Što se tiče dodatnih budžetskih sredstava, kada govorimo o vakcinama, dio budžetskih sredstava je planiran u prijedlogu budžeta, ali naravno budžet još uvijek nije usvojen od strane vlade i vlada već jutros na kolegiju raspravljala oko dodatnim sredstvima za potrebe zdravstva. Kako javne zdravstvene ustanove, kako javnog zdravstva, odnosno podeljenja. Naravno. Razmatra li krizni štab relaksaciju mjera? Kada govorimo o mjerama koji su trenutno na snazi, moramo se svi prisjetiti da zadnja odluka je bila na kriznom štabu, čini mi se 15. i dati rok od 15 dana da su još uvijek mjere znači na snazi. Mi na zadnjoj sjednici, a prvoj ove godine koji smo imali krizni štab na zdravstvu, donijeli smo odluku da ćemo ove sedmice u srijedu ponovo sjesti i predložiti, odnosno razmotriti i predložiti mjere koje će ići u pravcu relaksacije ili pojačavanju mjera na osnovu pokazatelja, odnosno epidemiološke situacije koje ćemo dobiti od svih relevantnih institucija. Na to mislim na javnu zdravstvenu ustanovu kada je riječ o svim našim pacijentima koji se nalaze na bolničnom liječenju, zatim podatke koje dobijemo iz trijažnih ambulanti od doma zdravlja, zatim o broju testiranih lica koju čini podeljenje za javno zdravstvo i svakako o kršenjima mjera izolacije i samoizolacije koju nam može pripremiti inspektorat i druge institucije. Hvala, da li ima još pitanja? Kada govorimo o kapacitetu bolnice, mi smo na samoj sjednici koju smo imali znači, u petak od rukovodioca bolnice ili prvog zamjenika javne zdravstvene ustanove doktora Stokića informisali da u bolnici se nalazi sada trenutno do 50 bolesnika, od toga je manje od 10 težih oboljelih pacijenata u odnosu na nekav period koji je prije bio kada smo imali preko 100 pacijenata, od toga je bilo preko 50% teže oboljeli, tako da u ovom trenutku možemo reći da je na osnovu tog broja manji odnos lica koji se pojavljuje. Ono što s druge strane dobijamo kada je riječ o primarnoj zdravstvenoj zaštiti, odnosno trijažnim centrima i dan danas imamo tamo veći broj lica koji se nalaze na liječenju ili su potvrđeno im je prisustvo COVID-a, ali oni su i imaju teže simptome, pogoršava im se stanje, imaju potrebu za češćim javljanjem i kontrolama u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Kada govorimo o testiranjima na području Brčkog distrikta, znači svi raspoloživi kapaciteti koji ima podeljenje za javno zdravstvo se stavilo na raspolaganje i testiranja, a ukoliko govorimo o nekakvim testiranjima u cilju nekih drugih mjera, o tome se za sada nije razgovaralo. Pratite te pokazatelje i uopšteno, evo, ima li veći broj oboljelih mlađih ili nije? Pazite, kada govorimo o samom broju testiranim licima koji su potvrđeno prisustvo virusa COVID, ono što svakako je bitno istaknuti da se mi trudimo, mislim za sada je dosad se to uspijevalo da se predstavnicima sredstvima javnog informisanja i građanima dostavi podatak o broju lica testiranima i starosna dob.
Samim tim zbog povećanja eventualnog prisustva lica koje su mlađe životne dobi, maloljetna lica koja još uvijek idu u srednje škole ili eventualno osnovne, znači ta krivulja se svakako prati od strane Podeljenja za javno zdravstvo i javne zdravstvene ustanove. Naravno, Odjeljenje za obrazovanje prati kako prisustvo učenika na nastavi kao i prisustvo nastavnog osoblja u slučaju da se dođe do povećanog broja pozitivnih lica nastavnog osoblja, naravno da će se to razmatrati. Mi za sada tu informaciju jesmo razmatrali, znači na našem kriznom štabu u zdravstvu i samo smo je primili k znanju. Hvala vam. Ovim završavamo konferenciju za medije. Hvala.